Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine na poziv turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoana borave u radnoj posjeti Turskoj, saopšteno je iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. Nakon svečanog dočeka na istambulskom aerodromu u Palati Vahidetin u Istanbulu bit će razgovarano o unapređenju bilateralnih odnosa Bosne i Hercegovine i Turske. Inače, predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoan boravio je u službenoj posjeti Bosni i Hercegovini 6. septembra prošle godine i sastao se sa tadašnjim sazivom predsjedništva BiH.